Dobar dan, ja sam Ante iz Autozubaka Osijek, a ispred nas se nalazi Volkswagen Golf 7 sa 94.000 km, dizelskim agregatom od 85 kW, odnosno 116 konjskih snaga. Vozilo se nalazi u Comfortline paketu opreme, a od vanjske opreme sadrži prednja svjetla u LED tehnologiji, prednje parkirne senzore, svjetla za maglu, aluminijske naplatke 16 cola, stražnja svjetla u LED tehnologiji, stražnje parkirne senzore. I kao što vidite, vozilo osim normalnih tragova korištenja nema većih oštećenja. Od unutarnje opreme sadrži multifunkcionalni upravljač presvučen kožom, ekran na dodir, tempomat, GPS navigaciju, USB priključak. Straga se nalazi Isofix priključci za dječje sjedalice i naslon za ruku. A u prtljažnom prostoru se nalazi djeljiva preklopna klupa, otvor za skije te rezervni kotač. A za više informacija o vozilu, načinima financiranja te zamjeni po principu staro za novo, obratite nam se u najbližoj Autozubak poslovnici ili na broj 0800 54 32.